Nove plugove obrtače kupio je Igora Marjanović, poljoprivrednik iz Gornje Dragotinje. Kako kaže, nova mehanizacija i tekako će mu olakšati obradu 500 dunuma zemlje na kojoj uzgaja hranu za muzne kravitovne bikove koje gaji na svoje farmi. Aplicirao sam na plugove obrtače koje koštaju 25.000 km-ova, dobio sam od opštine prijedor 2000 maraka posicaja. To je za pohvaliti, to do sad nije bilo. Ja sam veoma zadovoljan sa tim. Valjalo bi da je bilo više, ali šta ćemo kad takav je budžet da nema više. Pored posticaja za nabavku mehanizacije, danas su isplaćeni oni za uzgoj muznih krava, krmača, prasilica i nazimica, kao i za zakup tezgi za poljoprivredni proizvođače na gradskoj tržnici. Iz gradskog odiljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj pojasnili su da je za ovu naminu izdvojeno oko 240.000 konvertibilnih maraka, te da je posticajima obuhvaćeno preko 230 poljoprivrednika. Moram da naglasim da smo najveće povećanje ovaj, i u e, iznosu ukupnom kao i broj korisnika ovaj, posticaja imali za, u isplati za mehanizaciju. Uh, imali smo povećanje za skoro 50%. U prošle godine je bilo 61 korisnik ovog, o, o, ove vrste posticaja. Ove godine imamo preko 90. Također uh, i suma se povećala za neke 30.000 konvertibilnih maraka. Ovo je prvi put da se isplaćaju posticaje za zakup tezgi na gradskoj tržnici. Iz odiljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj rečeno nam je da je bilo ukupno osam zahtjeva za ovaj vid podrške, od čega su četiri odbijena jer prijave nisu predate na vrijeme.